Brigadni general Predrag Bandić 6 godina je komandovao 204. vazduhoplovnom brigadom u Batajnici, a ukazom predsjednika Republike Srbije Tomislava Nikolića raspoređen je u vojno predstavništvo u misiji Republike Srbije pri NATO. Prvo želim da se zahvalim građanima i rukovodstvu Stare Pazove na izuzetno korektnoj saradnji i dosadašnjem radu. Ova jedinica je uvijek imala razumevanje i podrške od građana Stare Pazove i bilo je zaista jednostavno i korektno raditi, obraćati se za pomoć i pružati pomoć kada postoji međusobno razumevanje i komunikacija. I smatram da je ovaj šestogodišnji period koliko sam bio ovde zaista i bio ispunjen jednom korektnom, prijateljskom i dobronamernom saradnjom. Vojnu vazduhoplovnu akademiju završio je kao prvi u rangu i uvijek je bio bezrezervno posvećen svom poslu i profesiji, rekao je o Bandiću pred svečanim strojem komandant ratnog vazduhoplovstva i protiv vazduhoplovne odbrane general major Ranko Živak. U posljednjih skoro 6 godina brigadni general Bandić je bio na čelu 204. brigade, tokom kojeg vremena se zajedno sa svojim saradnicima i sa svima vama u stroju borio sa problemima i nedaćama koji nikad nije manjkalo. Pored borbe za ispravnost tehnike i za veći nalet i obučenost uložio je ogroman napor da se obezbede bolji uslovi za život i rad svih koji žive i rade na ovom aerodromu. Predsjednik Republike je također ukazom za komandanta brigade postavio pukovnika Željka Bilića. General Živak je za Bilića rekao da je u proteklih godinu dana kao zamjenik komandanta brigade uspješno pripremao i prezentovao njenu operativnu sposobnost Inspektoratu za odbranu i uspješno stvorio uslove za izvođenje nekoliko vežbi domaćeg i međunarodnog karaktera. A novi komandant je u izjavi za radio televiziju Stara Pazova rekao da ta dužnost za njega predstavlja veliku čast. Ovu jedinicu očekuje mnogo promjena u narednom periodu. Očekujemo da u naoružanje uvedemo nove vazduhoplove, već smo uveli dio naoružanja. Ogromna čast za mene, za jedinicu, ali ogromna obaveza. U narednom periodu daćemo sve od sebe da svojim radom, zalaganjem uspijemo izvršiti osnovni naš zadatak, to je zaštita suvereniteta i kontrole vazdušnog prostora i da nebo iznad Republike Srbije bude u svakom trenutku slobodno, bezbedno, da svaki građanin to osjeti i da to doživi. Svečanosti su prisustvovali predstavnici Staropazovačke opštine, Srpske pravoslavne crkve, drugi gosti i saradnici ove jedinice Vojske Srbije.